Prema starom, novom tumačenju ministarstva iza ove namere je navodno usklađivanje domaćih medijskih zakona i pravila sa evropskom regulativom i praksom. Slično zakonsko rešenje sa identičnim obrazloženjem pre tri godine, a uoči pokretanja rada N1 televizije, isto ministarstvo već je pokušalo da implementira. Predlog zakona nije dobio podršku u Briselu, što je uverljiv dokaz da ono nema uporište u evropskoj i svetskoj praksi. U Velikoj Britaniji Sky UK Limited ima svoj kanal Sky News. U Rumuniji RCS and RDS ima Digit24 News kanal kao i druge kanale. Svoje kanale imaju i holandski kablovski distributer Zigo, danski UC, estonski STV AS. Američki Turner Broadcasting System također ima svoj kanal Vesti CNN. Postoje i brojni drugi primjeri. Cilj ministarstva pre tri godine bio je da se onemogući da N1 uopšte počne sa radom, a cilj nove nagoveštene inicijative je da se N1 razdvajanjem od investitora dovede u nemoguće uslove opstanka i da se sa novim uslovima dodatno ograniče medijske slobode u Srbiji, koje su i onako već egzistencijalno ugrožene. Iz višegodišnjih izveštaja o napretku u evrointegracijama jasno je i da Evropska unija pitanje ugroženosti medijskih sloboda u Srbiji vidi kao jedno od najkritičnijih. N1 je jedini informativni kanal koji bi se našao na udaru takvog rešenja i obratit će se za savjet nadležnim institucijama u Briselu. N1 poziva Ministarstvo kulture i informisanja da odustane od te namere i da budućom medijskom strategijom kao i novim medijskim zakonima medijske slobode u Srbiji širi, a ne da ih sužava.